Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o stanju u zasadima krušaka. U zavisnosti od sortimenta, kruške se nalaze u različitim fazama razvoja i sazrevanja plodova. Vodeća sorta krušaka Viljamovka nalazi se u fazi početka zrenja i njena berba očekuje se polovinom avgusta. Sada ćemo govoriti o običnoj kruškinoj buvi. Obična kruškina buva je najzastupljenija štetočina kruške u intenzivnoj proizvodnji. U našim proizvodnim uslovima razvija 4-5 generacija godišnje. Štetni su svih 5 larvenih stadijuma koji se ishranjuju sisajući sokove biljaka. Višak hrane izbacuju u vidu medne rose na koju se naseljava gljiva čađavica. Napadnuti biljni delovi dobijaju crnu boju, a plodovi gube tržišnu vrednost. Trenutno je u krušicima u toku piljenja larvi 4. generacije. Na lastarima sa vršnim porastom prisutne su odrasle jedinke koje polažu jaja kao i larve svih razvojnih stadijuma. Preporuka proizvođačima. U krušicima gde je u toku berba ne preporučuju se hemijske mere zaštite. U onim zasadima gde se kruške neće brati u naredne 2-3 nedelje, preporučuje se primjena nekog od registrovanih insekticida. Prilikom primjene preparata obavezno treba voditi računa o karenci, to jest vremenskom periodu koji je neophodan za razgradnju nekog pesticida u normalnim ekološkim uslovima, a računa se od momenta primjene. Karenca je za registrovane preparate data u tabeli. Uz insekticide preporučuje se i primjena okvašivača koji razlažu mednu rosu i pojačavaju insekticidno delovanje. Poštovani poljoprivredni proizvođači i poštovani gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu na istom mestu. Prijatno!